Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam u hadisu kojeg nam prenosi Abdullah ibn Amr kazao je 4 stvari ako se nađu kod jednog roba, 4 svojstva ako se nađu kod njega, nemoj da se sekira za ono što ga je prošlo u dunjaluka. Nemoj da žališ za ono što te mimo išlo od dunjaluka. 4 svojstva robe, 4 stvari ako budeš posjedovao kod sebe, nemoj da žališ i nemoj da se sekiraš za ono što te je prošlo od dunjaluka. Prvu stvar u ovom hadisu Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam spominje pa kaže sidqul hadithi. Istinit govor. Da budeš iskren u govoru i da govoriš samo istinu. I kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govoreći o bitnosti ovog svojstva koje jedan vjernik treba da posjeduje, da ima pri sebi, kaže držite se istine. Jer doista istina vodi dobročinstvu, a dobročinstvo vodi ka džennetu. I čovjek će stalno govoriti istinu i težiti ka njoj sve dok ne bude upisan kod uzvišenog Allaha kao siddika, kao onaj koji samo istinu govori kao iskreni. Pa nastavlja poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu pa kaže a čuvajte se laži. Čuvajte se laži jer doista laž vodi griješenju, a griješenje vodi ka džehennemu. I nastavlja poslanik sallallahu alejhi ve sellem i kaže čovjek će neprestano lagati i težiti da laže sve dok ne bude upisan kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala kao lažov. Sve dok ne bude upisan kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala kao lažov. Pa kaže Abdullah ibn Mesud pojašnjava ove riječi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallame, kaže čovjek će lagati i kada svaki put slaže, bit će upisana jedna tačka, bit će stavljena jedna crna tačka na njegovo srce, sve dok mu srce ne pocrni. I kada pocrni uzvišeni, Allah subhanahu wa ta'ala ga upiše kao lažova. I uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ga upiše kao lažova. I zato pravi vjernik mora da se čuva i mora da bude iskrenog i istinitog govora, da stalno govori istinu i da sa vjerničkog jezika ne smije ništa drugo da izađe osim istine. Ne bi li se okiti ovim prvim svojstvom za koje Allahu poslanicu sallam kaže sidqul hadithi, istinit govor. I zato čovjek mora da se čuva laži. Jer Allaha mi nekada razmišlja zbog čega čovjek vidiš ga, pozivaš ga da dođe na namaz, da dođe u džami i tako dalje i tako dalje. Ali nema efekta zbog čega, zato što ima među nama ljudi koji mnogo lažu. I kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala inna Allahe la jehdi men huve musrifun kezzab. I Allah neće uputiti, neće ukazati na pravi put onome koji u zlu preteruje i koji puno laže. I koji puno laže. I zato znamo da je svojstvo, jedno od svojstava munafika jesu oni kada govore, lažu. Kada govore, oni lažu. Pa divan primjer kako bi čovjek trebao da bude, da se okiti ovim svojstvom sidqul hadith. Da samo govori istinu, da mu istinit govor i nakon toga nemoj da se sekira šta god da te prođe od dunjaluka. Jer ti posjeduješ ova svojstva. Ova 4 svojstva, među njima prvo jest istinit govor, da samo istinu govoriš. Pa kada je preselio otac poznatom učenjaku, pobožnjaku, Ebu Jezidu el Bustaniju, rahmetullahi alej, pa ono što je ostalo od nasljedstva, njegova majka je sve prodala. Za 40 zlatnika. Pa je stavila u jednu kesu tih 40 zlatnika, i poslala ga sa karavanom ka Hidžazu, ka Mekki Medini da izučava šerijetske nauke. Ali tražila samo jednu stvar. Jer Allaha mi od laži sve potiče. Svaki grijeh. I vidimo Allahu poslanicu sallallahu alejhi ve sellem kaže čuvajte se laži. Jer doista laž vodi griješenju, a gdje vodi griješenje? Ka džehennemu.
I samo je tražila jednu stvar. I Allah mi kada bi izgradili kod naše djece, a i kod nas sami, da nikada ne lažemo, nikada ne bi imali neposlušnu i nepokornu djecu. Nikada. Jer sve kreće od laži. Svaka stvar, svaki grijeh kreće od laži. I to ti je prečica za džehennem, robe. Hoćeš prečicu za džehennem, nastavi da lažeš. Pa kaže ovaj Ebu Jezid el-Bustani, kaže, majka je od mene tražila samo jednu stvar. Samo jednu stvar. Kaže, o sinku moj, obećaj mi da nikada nećeš slagati. Kaže, obećava majko. Šalje dijete da izučava šerijetske nauke, da se nakon toga vrati kao alim koji će prenijeti ovu vjeru koja će i do nas doći, sa koljena na koljeno. Pa kada je krenuo sa ovom karavanom u to vrijeme, a i do dan danas, a posebno u to vrijeme, ovu karavanu napala je grupa hajduka. Pa su opljačkali cijelu karavanu, uzeli sve što se moglo uzeti. Pa kada su došli do ovog malog Ebu Jezid el-Bustani, kaže, šta imaš kod sebe? Kaže, imam 40 zlatnika. Bogatstvo u to vrijeme. I niko se nije obazirao od ovih hajduka. Laže sigurno ovo dijete, da nosi ono 40 zlatnika. Kaže, kada su se vratili vođi ove karavane, kaže, jeste li pokupili sve što imalo? Kaže, jesmo. Kaže, šta je ostalo? Kaže, čuli smo neko dijete da spominje da ima pri sebi 40 zlatnika. Kaže, dovedite ga. Kada su ga doveli, kaže, imaš li ove zlatnike? Kaže, imam, pa izvadio kesu. Kaže, zbog čega si kazao, mogao si da prođeš? Kaže, obećao sam majici da nikada neću slagati. Kaže, ovaj vođa hajdučke karavane koja pljačka karavane, a nisu pošteđene ni hadžijske karavane. Kaže, ja se kajem Allahu, vratite sav imetak ljudima. Kaže, više ovo nikada nećemo, nikada više ovo nećemo raditi. Zato čovjek treba da se okiti ovim svojstvom, bez obzira u kakvoj situaciji se nalazio, a to je sidkul hadith, prvo svojstvo, istinit govor. I mora čovjek da se čuva. Allah mi, kod nas je trend da ljudi lažu, ne bili se smijali, pa je trend da se prenose riječi, takozvani vicevi, tako dalje, da bi se tu, da se atmosfera, što kažu, podigne, da se malo smiju ljudi, da se zabavljaju, pa onda vidiš ljude kako stalno lažu, ja uradio ovo, ja uradio ono, ja bio s ovim, ja bio s onom i tako dalje, a pola od toga nema ništa. Pola od toga nema ništa. Allah u poslanju selem upozorava na ovu stvar. Allah mi, često se ona nađe kod nas da bi čovjek bio faca u društvu, pa onda on nešto izmisli kako on neku i nešto bio. Kaže Allah u poslanju selem, kaže, teško ga se onome koji laže da bi zabavljao i nasmijavao ljude. Pa završava ovaj hadis, ponavlja ovu riječ, teško ga se njemu, vejlul lehu, vejlul lehu. Teško ga se njemu, teško ga se njemu. I zato istinu su rekli naši ispravni prethodnici, ako budeš, robe, imao dva svojstva pri sebi, sva ostala djela će ti pratiti ta dva svojstva. A to je ispravan namaz, istinit govor. Ako budeš imao ova dva svojstva pri sebi, sva ostala djela koja radiš, ona će ići putem i slijedit će ti ova dva svojstva. Ispravnost namaza, istinit govor. Bez ovoga nema spasa, robe, bez ove dvije stvari propadaš. Nakon toga drugu stvar koju Allahu poslanik selem u ovom hadisu kaže, ko bude imao ova četiri svojstva, neka se ne sekira za ono što ga je prošlo dunjaluka. Nakon istinitog govora, kaže Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, kaže, wa hifzu emane, i da čuva emanete. I da čuvaš, robe, emanet. I uzvišeni Allah kada govori o vjernicima koji će postići ono što žele, kaže, kad eflehal mu'minun, ono što žele vjernici će postići, pa nabraja njihova svojstva, kaže, walladhina hum li emanatihim wa ahdihim ra'un, koji čuvaju svoje emanete i koji vode brigu ugovorima i dogovorima, koji čuvaju svoje emanete. Šta je rezultat? Šta je rezultat ako budeš čuvao emanet? Rezultat jeste ulaike humul varithun. Oni su dostojni nasljednici. Čega, ja rab? Ellezina jerithun el firdeuse hum fiha halidun. Kaže, oni će naslijediti džennetu el firdeus. Najljepše, najuzvišenije, najbolje mjesto u džennetu, a to je džennetu
džennetul firdeus. Ali ako ne budeš to čuvao, ne budeš čuvao emanete, okitio si se svojstvom munafika. Okitio si se svojstvom munafika. Jer Allahu poslanik seleme kada spominje osobine munafika, kaže ono što im se da u emanet, oni to iznevjere. Nešto im se da u emanet, oni to iznevjere. I zato, robe, čuvaj. Jer ko bude čuvao, Allahov poslanik mu garantuje džennet. Budeš li čuvao emanete, poslanik, sallallahu alaihi wasallam, ti garantuje džennet. Pa je emanet sve ono što ti je dato od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala i ono što su ti ljudi povjerili. I zato nije samo emanet ako si mi dao nešto učuvane, već najveći emanet koji, robe, moraš da čuvaš jeste ova vjera. Najveći emanet koji moraš, robe, da čuvaš jeste šehadet. Ne smiješ da isprljaš, da utrniš ovaj šehadet, a ne do Allah da ga pokvariš. Lahko izgovoriti šehadet, ali ga je teško čuvati. I mnogi će doći na sudnjem danu, prsili su se sa la ilaha illallah, a od njega neće imati ništa. Zato što ga je sa raznim stvarima pokvario. Zato što ga je sa raznim stvarima isprljao. Zato čuvaj šehadet. Najveći emanet poslije šehadeta jeste namaz. Najveći emanet koji ti je dat poslije šehadete je namaz. Pa nakon toga zekjat, pa nakon toga post, pa nakon toga hadž. Pa ostale stvari. Pa nakon toga dolaze ostale stvari. Zato ako hoćeš da se ne sekiraš, da ne žališ za ono što te prošlo dunjaluka, okiti se s ova četiri svojstva. Nakon istinite ogovora, nakon čuvanja emaneta, dolazi treće svojstvo, a to je wahusnul huluk. Lijepo ponašanje. Lijepo ponašanje. Lijepo ponašanje. Ono što trenutno najviše treba današnjim muslimanima. A to je lijepo ponašanje. Lijepo ponašanje i prema roditeljima, i prema rodbini, i prema komšijama, i prema džematlijama, i prema nemuslimanima. Nama treba lijepo ponašanje. I zato kaže Rasulullah s.a.v. da onaj ko će biti, ko hoće da usavrši svoj iman, da dostigne deređu potpunog imana, to je onaj koji ima lijepo ponašanje. Pa će na sudnjem danu doći ljudi koji su klanjali, jer čovjek mora da klanja, da posti zekija, da daje hadž, dobavlja. Ali mimo toga nije imao puno dobrovoljni dijela od namaza, dobrovoljnog namaza, noćnog namaza. Nije on puno postio ponedjeljak, četvrtak, bijele dane. Nije on puno udjelivao onu običnu sadaku. I tako dalje, ali će prestići mnoge, mnoge će prestići koji su sve ovo radili. Zbog čega? Zbog lijepog ponašanja. I najbliži ljudi, jer često se pozivamo na sunnet Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Često nam je, naša usta su puna Allahovog poslanika, Allahovog poslanika, Allahovog poslanika. Ali najbliži ljudi Allahovom poslaniku, sallallahu selleme, i najdraži ljudi Rasulullahu, sallallahu sellem, na sudnjem danu će biti oni koji su bili lijepog ponašanja. Koji su bili lijepog ponašanja. Zato lijepo se ophodite prema ljudima. Lijepo se ponašajte prema ljudima. Kako i kazao, ja često volim ovu izreku da ponovim. I Allah mi treba stalno da nam je na umu, kaže Al-Asmi, kada je njegov djed bio na samrti, kaže, savjetovo je svoje sinove, to jest kaže, savjetovo je mojeg babi i moje amidže sljedećim riječima. Kaže, ponašajte se prema ljudima tako kada budete u odsustvu, oni će žaliti za vama. A kada preselite, oni će plakati za vama. Ponašaj se, robe. Kada te nema, odmah vidiš, zovu ljudi, gdje si, brate, kud si? Da nisi bolestan, da nisi negde otputovo. A nemoj da se desi, odeš negde, niko te ne pita gdje si. Već kažu, elhamdulillah, da Bog da se nikad ne vratio. Toliko si namučio ljude, toliko si namučio porodicu, toliko si namučio rodbinu svojim ponašanjem, toliko si namučio jedan džema da se ljudi raduju kada odeš i kada preseliš. Kažu, elhamdulillah, urahatili smo se njegovog šerra. Čuvaj se, Allah mi, to će biti tužna stvar. To je najtužnija stvar da ljudi govore tako o tebi. I četvrto svojstvo
koje Allahov poslanik s.a.v. spominje u ovom hadisu, nakon istinitog govora, nakon čuvanja emaneta, nakon lijepog ponašanja, jeste ispravnost u ishrani. Wa iffetu mat'ami. Jeste ispravnost u ishrani. Podvlačim ovo ponovo. Jeste ispravna ishrana. Pa ponovo podvlačimo. Ispravna ishrana. A vidjet ćete šta je ispravna ishrana. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, ja ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. O vjernici, jedite samo ono što je lijepo od onoga što smo vas mi obskrbili, što smo vam dali. Jedite, o vjernici, samo ono što je ispravno. Samo ono što je na halal način zarađeno. Jedite samo ono što je na halal način zarađeno. Unosi, robe, u svoj stomak samo ono što si na halal način zaradio. Jer kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, opisuje čovjeka koji prašnjav i raščupan i tako dalje, kaže podigao ruke, dovi Allahu. Kaže ali mat'amuhu haram. Hrana mu je haram. Wa mashrabuhu haram. I piće mu je bilo haram. Wa malbasuhu haram. I odjeće mu je haram. Wa ghudhiya bil haram. I othranjen je na haramu. Fa enna yustajabu lahu. Pa kako da mu se primi dova? I zato su selefi govorili, prijašnje generacije su govorile, kaže da je dova zaustavljena na nebesima zbog neispravne hrane, zbog haram hrane, stečena i zarađena na haram način. I govorili su, ako hoćeš da ti Allah primi dovu, onda uljepšaj svoju hranu. Ne spremi stotinu jela, nego uljepšaj, robe, neka bude od halal i metka. I zato kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, koliko je bitno da čovjek, jer će čovjek na sudnjem danu biti pita, neće pomjeriti svoja stopala za četiri stvari, a jedna od tih jeste za imetak, kako ga je stekao i u šta ga je potrošio. I zato Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, neće biti primljena sadaka od haram imetka. Pa Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu govori, kaže, čovjek dođe i stekne imetka na, imetak na haram način, posredstvom alkohola, kocke, droge, sada droge i tako dalje. Pa nakon toga, kaže, udjeli sadaku, nakon toga oslobodi roba, nakon toga ode, obavi hadž i umru. Šta kaže Ibn Abbas? Kaže, innal habithe la yukeffiru bil habith. Kaže, doista prljavština, nečisti prljavština. Isprljao si se, pa si tio sa prljavim imetkom da se očistiš. E, nema. Iste ove riječi Abdullah ibn Mesud govorio. Pa bi dodavao, kaže, samo čist i halal imetak čisti prljavštinu. Zato dobro povedi računa, šta unosiš? Jesi li koga zakinuo? Jesi li možda onu kaplicu znoja radničku nisi je platio? Zakinuo si njega i njegovu porodicu? Ne zna, da li udjeljuješ, da li kupuješ, da li ideš, obavljaš hadž i umru? Da li od para od droge, da li od para od alkohola, da li od para od duhana? Da li od kamate, da li od kocke? I želiš da ti Allah primi? Neće ti Allah primiti ono što je od haram i metka. To moraš da znaš. Zato vraćajte, braću. Vraćajte ako ste nekog zakinuli, zaradili na taj način, čisti. Daj, sve udjeljuj, sve što si zaradio, čisti. A nemaš nagradu. Samo treba da očistiš to. I mnogi se ljudi busaju, udjeljuje, kupuje. 6 metara drva, paketi, namirnica i tako dalje i tako dalje. A ovamo 1000 majki zakukalo. Pola nam grada zatrova. Pola nam omladine potrova, pokvario. A onda se on busa kako on dobročinitelj. Nemaš od toga ništa. Ništa. Jer se prljavština
nečisti prljavštinom. I zato Iblis kazao svojoj vojsci divne riječi. Allah mi treba da uvijek imamo na umu. Kada dođe kako da zavodi roba, kaže pogledaj u njegovu hranu. To je šta unosi. Kako je to zaradi, šta unosi u svoj stomak. Kaže ako nije ispravna, kaže pusti ga. Kaže on se uzalud zamara. Pusti ga i neka klanja i neka posti. I neka zekija daje, i neka hač obavlja, i neka udjeljuje, neka gleda muftačne, pusti ga, jer je sve to šta uzalud.